Tužilac tužilaštva Bosne i Hercegovine Dijana Kajmaković isključena je iz tužilačkog tima koji već mesecima dešifruje, raspakuje i slaže mozaike iz poruka izvučenih iz aplikacije Sky i Anom. Tužilaštvo BiH dostavljena informacija o komunikaciji između dva krimogena lica koje su u razgovoru pominjale ime tužioce Dijane Kajmaković. Odgovoreno je Srni iz tužilaštva Bosne i Hercegovine na pitanje da li je ona isključena iz tog tužilačkog tima.